Narodni poslanik Dragomir J. Karić primio je u posetu novoimenovanu ambasadorku Rumunije u Srbiji, njenu ekscelenciju Silviju Davidoju sa saradnikom. U prijateljskom razgovoru razmotrene su mogućnosti uspostavljanja konstruktivnijih odnosa u pogledu jačanja saradnje na nivou parlamenta i poslaničkih grupa u oblastima kulture, sporta, turizma, prevashodno jačanje ekonomije i trgovine. Konstatovano je da ti odnosi zaostaju za dobrim političkim odnosima koji su intenzivni i sadržajni na bilateralnom i multilateralnom planu, a to su uredili naš predsjednik Aleksandar Vučić i njegov kolega u Rumuniji Klaus Johannis. Potvrđeni su odlični i tradicionalni prijateljski odnosi naša dva naroda. Srbija je zahvalna Rumuniji na principijelnom stavu po pitanju Kosova i Metohije i to predstavlja stabilan osnov za još bolju saradnju. Na nama je kao narodnoj diplomatiji, parlamentarnoj grupi i normalno svim biznismenima da povećamo saradnju u svim oblastima, pogotovo u oblasti ekonomije, jer Crno more nije daleko, s obzirom da Srbija nema more, tako da predstoje susreti parlamentarnih grupa Rumunije i Srbije, gde ćemo na jednom većem sastanku u drugom formatu doneti određene dogovore za buduću saradnju. Ambasadorka je iskazala zadovoljstvo i čast što se sastala sa poslanikom Karićem, obzirom na to da je on jedan od dugogodišnjih članova grupe Srpsko-rumunskog prijateljstva u Srpskom parlamentu. To increase the contacts between economic actors in Romania and Serbia. Veoma cenim vreme koje mi je posvetio poslanik Karić. Imali smo vrlo plodnu diskusiju. Definitivno ćemo se potruditi da u mesecima i godinama pred nama okupimo što više kompanija iz obe zemlje i imamo plodnu razmjenu projekata između naše dve ekonomije, izjavila je ambasadorka Davidoju. Sastanku je prisustvovala i Ljubica Vukotić, direktorka fondacije Braće Karić, koja je gosta informisala o aktivnostima, dodeli nagrada i sjajnoj tradiciji fondacije. Razgovarali smo i o sportu i talentima u obe naše zemlje, koje treba podržati i ohrabriti, jer su oni pravi ambasadori naših nacija, kao što su Novak Đoković ovde i Simona Halep u Rumuniji. Sigurna sam da ovo neće biti posljednji sastanak sa gospodinom Karićem, zaključila je ambasadorka Davidoju.